Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U narednih pola sata govorimo između ostalog o radu javnih preduzeća, preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, ali i gradske toplane. Uspeh učenice ekonomske škole na konkursu razvojnog programa EUPRO također je jedna od tema večerašnje emisije. Odbojkaši su završili prvi deo prvenstva i posle na polovini, da kažemo, takmičenja, oni su na 6. mesto na tabeli sa 10 osvojenih bodova. Sutra će biti izvedena premijerno novogodišnja dečja predstava Pirotskog pozorišta pod nazivom Otkačena novogodišnja bajka. O svemu tome do 19 sati, a ovo su vesti dana. U infrastrukturu ove godine u Pirotu uloženo više od 2 miliona evra. Daljinsko grejanje se odvija bez problema. Rad učenice ekonomske škole Katarine Živković među 12 najboljih na konkursu EUPRO. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov rekao je za našu televiziju da je ova godina bila itekako uspešna za ovo preduzeće. Od planiranih radova realizovano je 90%, rekao je Svilarov i dodao da se ostatak planiranih investicija nastavlja u narednoj godini. Iza javnog preduzeća za planiranje i izgradnju je još jedna uspešna građevinska sezona. Realizovali su skoro sve zacrtane planove. Mogli bi da kažemo otprilike 90% planiranih poslova i ono što je grad u budžetu planirao je realizovano i završeno. Nekih možda 9% je ugovoreno i radit će se početkom naredne građevinske sezone, to smo pričali takođe već više puta, i možda jedan ili manje od 1% je ostalo neurađeno zbog pre svega imovinskih problema koji su se pojavili umeđu vremena. Samo u putnu infrastrukturu uloženo je više od 2 miliona evra. Najpre putni pravac Belski most, Belski krst, prva faza uređenja tog putnog pravca, radilo se u selu Poljska Ržana, od centra sela do magistralnog puta. Zatim ovde u gradu trotoarske površine su uređivane u delu ulice Srpskih vladara, ulici Vojvode Stepe, ulici Kneza Miloša, takođe u delu ulice Takovske. Rađena je kompletno nova podloga asfalta, odnosno nova asfalt i kompletna rekonstrukcija u Jastrebačkoj ulici u naselju Đeram, Živoje Nikolića Brki u naselju Barije, u naselju Tanasko Rajić Partizanska ulica, druga faza uređenja, i ulica Nosilaca albanskih spomenica. U Tijabari ulica Svetozara Markovića. U ovom javnom preduzeću već imaju zacrtan plan i za 2019. godinu. Mi smo našim planom predvidjeli 20 novih projekata za uređenje saobraćajnice i trotoara. Također smo planirali, naravno, u delu izrade planske dokumentacije nekoliko novih planova. Pre svega, to sam ja jedan put, čini mi se, na skupštini već najavio da ćemo pristupiti izrade novog prostornog plana opštine Pirot kao jednog krovnog planskog dokumenta. I u delu nadzora, naravno, radit ćemo nadzor za sve investicije koje se predviđu budžetom grada, a čuli smo da se budžetom i kasnije rebalansom budžeta koji će biti već u februaru, negde možda oko 3 miliona evra planira za investicije. O planu i programu javnog preduzeća za planiranje i izgradnju izjašnjavaće se odbornici na sednici Skupštine grada koja je zakazana za 28. decembar. Grejna sezona u Pirotu preko sistema daljinskog grejanja odvija se bez problema. To je gostujući u našem jutarnjem programu rekao direktor gradske toplane Bratislav Ćirić. Između ostalog, on je govorio i o radu ovog preduzeća tokom 2018. godine, a sa direktorom toplane razgovarao je kolega Zoran Panić. Naš sagovornik je Bratislav Ćirić, direktor gradske toplane. Želimo da na neki način, posle godine približava kraju, zaokružimo znači radi i ovog javnog preduzeća. Ćirić je dužnost direktora toplane preuzeo u oktobru. Želimo mu najprije dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Kratak je period, ali eto, znači, ocena kako je funkcionisala, da kažemo, toplana u ovoj godini.
Pa da, kao što ste rekli, ja sam dužnost direktora preuzeo početkom oktobra, ono što kažu tik pre početka grejne sezone. Ono što je obeležilo 2018. godinu što se tiče toplane, to je završetak jednog velikog investicionog ciklusa, odnosno završetak ovog kompleksa u Senjaku gde se sada nalazimo. Ove godine završena je saobraćajnica u Energani Senje kao, da kažem, finale tog investicijalnog ciklusa i time i zaokružen investicijalni ciklus koji se odvijaju par godina, koji je podrazumevao i obnavljanje energane, obnavljanje toplovoda, nabavka novih kotlova i uopšte preseljenje energane i grejanje celog grada Pirota sa jednog mesta, odnosno iz ovog kompleksa u Senjaku. Da, to hoću upravo da kažem, znači Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji gde, kažemo, grejanje sa jednog mesta, znači mi smo eto imali tu sreću da imamo energanu Senjak. Kako se po vašim ocenama odvija grejanje u Pirotu? Što se tiče grejanja u Pirotu i prošle sezone i ove sezone, znači nema nikakvih problema, nekih većih problema, to su sporadični slučajevi, eventualno prijave građana oko nekih kvarova, uglavnom su to kvarovi na sekundarnim instalacijama za koje toplana nije nadležna, ali kad god možemo, naše stručne službe, naši timovi koji su mobilni bukvalno dok ima grejanja od ujutru do uveče, izlazimo građanima u susret i otklanjamo te kvarove. Ima li problema sa nabavkom energenta? Što se tiče energenata, nema nikakvih problema, mi imamo ugovorenog dobavljača, imamo ugovorenog prevoznika, ugovorene količine, sredstva za plaćanje tog energenta smo obezbedili, tako da samo pratimo dinamiku, držimo zalihe na optimalnom nivou da ne bi pravili troškove. S obzirom da idu praznici, sad ćemo malo pojačati nabavku mazuta da budemo spremni za praznike i za eventualno neki veći pad temperature kada bi eventualno prešli u režim grejanja 24 časa. To hoću da vas upravo pitam, polako se približavamo novogodišnjim i božićnim praznicima, koliko ste, da kažem, spremni i da eto građanima poručite da ćete načelno raditi praktično non stop, ili tako? Tako je, mada to zavisi od temperature, imamo još nekih desetak dana do nove godine, odnosno do početka praznika, zavisno od temperature, mi ćemo zajedno sa stručnim službama da donesemo odluku kako ćemo grejati. U svakom slučaju, grejanje će biti produženo u skladu sa prazničnim režimom, energenata ima dovoljno, tako da nema nikakvih problema, evo, građani mogu biti spokojni, imaće grejanja onoliko koliko bude bilo potrebno za novogodišnje praznike. Da kažemo da su u pitanju milionske svote koje su uložene, mislim, u evrima u izgradnju energane i novog toplovoda u gradu. Gledaoci naši znaju koji se greju preko toplane da je grejanje, dakle, sa jednog mesta, da su novi toplovodi. Koliko je energana Senjak spremna sutra za neke nove energente koji su, da kažemo, aktuelni, kao što je biomasa i gas? Pa ovako, vi sigurno znate da sam i prilikom preuzimanja dužnosti direktora u toplani najavio da će toplana raditi na uvođenju novih energenata. Imamo konstantne razgovore i sastanke sa gradskom upravom povodom toga. Ono što je izvesno, sledeće grejne sezone, ako ekskluzivno mogu da obećam, da će sigurno biti novog energenta. Za sada prednost ima CNG zato što je to manja investicija, zato što može brzo da se izvede i zato što naši kotlovi, novi kotlovi Energani Senjak, imaju već određenu pripremu za prelazak na, odnosno za konverziju na CNG. Takođe i gradska uprava i toplana razmišljaju o uvođenju biomase. Mi ovih dana imamo neke sastanke, razgovarali smo sa KFE-om, razgovarali smo sa Kancelarijom za javno ulaganje, preduzeli smo neke korake, imamo studiju izvodljivosti, videli smo da je to dobro, videli smo ekonomsku opravdanost u narednom periodu, radit ćemo na tome da se taj proces uvođenja biomase u Energanu Senjak makar započne i da ga u neko dogledno vreme finalizuje. Pre neki dan je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović u Briselu potpisala ugovor o donaciji Evropske unije Srbiji vezano između ostalog i za gasnu konekciju Srbija-Bugarska, pa moram da vas ponovno, dakle, pitam da li smo spremni da sutra, ukoliko ova mreža, a izvesno je da će proći kroz naš grad, bude i da se koristi i gas? Naravno, mi pratimo te događaje, svi očekujemo gas već godinama, sada je već izvesno i po najavama ministarke i uopšte, gledajući opštu situaciju, mislim da je taj gasovod već izvestan. Ono što mi radimo sa komprimovanim naftnim gasom, to je, da kažem, neka priprema i to je najbolje i najbezbolnije rešenje prelaska sa mazuta na eventualno taj gasovod koji se očekuje u narednom periodu. Imam samo još dva pitanja za razgovor sa vama, to je, dakle, kako građani izmiri obaveze prema toplani, da li se redovno plaća, u kom procentu? Što se tiče izmirenja obaveza građana prema toplani, ja mogu da kažem da sam zadovoljan, svoje potraživanje naplaćujemo u jednom
mogu da kažem slobodno u zavidnom procentu. Postoje naravno građani koji imaju poteškoće u izmirenju obaveza, za njih mi spremamo neke reprograme na 3, 6, 9, 12 meseci, imamo jedna od prvih toplana smo koja je potpisala ugovor o medijaciji, tako da se trudimo da stvarno svima izađemo u susret, da najbezbolnije plate svoje račune za grejanje, jer od svih javnih preduzeća moramo priznamo toplane onako u tom nekom segmentu specifična, računi su svakako visoki u odnosu na na druga javna preduzeća, tako da se mi trudimo da građanima izađemo u susret i da im olakšamo izmirenje tih obaveza. Kad govorimo o računima, kad govorimo dakle o parama, i da li je, da kažemo, izražena pojava ili to sporadično da se javljaju građani i da hoće da se isključe iz mreže daljinskog sistema? Što se tiče isključenja, da, postoje, ali to je još uvek na nivou sporadičnih slučajeva, tačno se zna procedura, znači nemoguće je da se neko isključi u toku grejne sezone, zato što to podrazumeva i određene radove na instalacijama i obustava isporuke toplotne energije, tako da mi imamo procedure, imamo odluke koje onemogućava da se u toku grejne sezone bilo koji isključi. Naravno, između dve grejne sezone to je moguće, to se i dešava, ali kažem opet, to su sporadični slučaje, i mogu da kažem da je možda ovo i prva godina gde imamo možda čak i više onih novih korisnika koji su se priključili na to planu nego onih koji su se isključili. I sad još jedno samo dodatno pitanje, kad govorimo o novim korisnicima, koliko ste, dakle vi ste ovde na Senjaku, koliko ste spremni da kažemo za ovo novo naselje koje dobija sve više konture, govorimo o naselju Senjak? Mi smo apsolutno spremni za razvoj grada u bilo kom pravcu, i na istočnom pravcu i na zapadnom. Naši toplovodi, odnosno naša mreža toplovoda je rasprostranjena po celom gradu, pratimo razvoj grada u kom pravcu ide, u tom pravcu su i naši planovi i programi za neku budućnost. Što se tiče konkretno naselja Senjak, svedoci smo da se Ćirila i Metodije spaja sa drugim ringom, znači očekujemo koji se tu produžetak, odnosno rast grada, odnosno povećanje naselja Senjak. Što se tiče korisnika, mi smo u plan i program za sledeću godinu ubacili proširenje toplovoda u tom pravcu, tako da smo apsolutno spremni, u kontaktu smo sa gradskom upravom, pratimo, trudimo se da pratimo razvoj grada u svim segmentima. Tribina o temi Vaspitni nalozi u zajednici biće održana sutra u Skupštinskoj sali grada Pirota. Tribinu organizuju grad Pirot, Centar za socijalni rad, Policijska uprava i Više javno tužilaštvo uz podršku Centra za socijalno-preventivne aktivnosti GRIG i UNICEF-a. Počinje u 12 sati. Žensko preduzetništvo razvojna je šansa i jedini način da se žene u Srbiji ekonomski osnaže. To je zaključak panel diskusije Žensko preduzetništvo u funkciji razvoja Južne Srbije, koja je u okviru Evropske nedelje preduzetništva održana u Nišu. Diskusija je ponudila potencijalna rešenja i predložila načine za ekonomsku podršku žena koje žele da stupe u preduzetničke vode. Preduzetnice na jugu Srbije najčešće se bave uslužnim delatnostima i vlasnice su frizerskih i krojačkih salona. U poslednje vreme sve češće se odlučuju i za pokretanje knjigovodstvenih agencija. Koje još ideje za žensko preduzetništvo mogu da dobiju, pomoć države i grada? To je bila tema panel diskusije Žensko preduzetništvo u funkciji razvoja Južne Srbije, koja je u okviru Evropske nedelje preduzetništva održana u Nišu. Često se imaju neke ideje, ali ne znaju kako. Imamo inicijativu da Fond za razvoj daje kredite samo ženama i određena sredstva u smeri, ali samo za žene. Jednostavno da se žene prepoznaju kao razvojni potencijal, da mogu da dođu do finansijskih sredstava, jer su one najveći problem, i da razviju tu svoju ideju. Mi smo tu da ih motivišemo, da ih edukujemo, da urade dobar biznis plan, da tu ideju koju misle da imaju, da vidimo da li ona može da se promeni. Udruženje poslovnih žena Niša postoji od 2009. godine. Za to vreme više od 300 žena sa juga Srbije prošlo je kroz razne obuke za razvijanje biznis ideja. Neke od preduzetnica koje su prošle obuku pokrenule su svoj biznis, ali kažu da je veoma teško opstati na tržištu. Jako teško, mislim da i same institucije u sistemu ne podržavaju dovoljno uopšte biznisa, pogotovo kada su žene u pitanju, tako da se bukvalno upornošću i istrajnošću žene
koje su inače po prirodi, moram priznati, takve, bore i mislim da su istrajne u tome. Kroz programe Razvojne agencije Srbije i Ministarstva privrede u prethodnih par godina za podršku ženskog preduzetništva izdvojeno je oko 10 miliona dinara. Žensko preduzetništvo karakteriše jedna neverovatna upornost. Znači, žene preduzetnice se odlikuju tom vrstom istrajnosti i upornosti i mogu da kažem da je to vrlo evidentno u njihovom poslovanju. Panel diskusija realizovana je u saradnji sa EU Infopointom, nevladinom organizacijom ENEKA, Evropskom mrežom preduzetništva i Udruženjem poslovnih žena Niša. Ovu jesen obeležio je dug period bez padavina. Gostujući u našem jutarnjem programu, Goran Svetozarević iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Pirot, između ostalog je govorio i o tome kako je suša uticala na zasade voća u pirotskom kraju. Suša je napravila jedini problem, nije moglo da dođe do jesenje, da tako kažem, obavezne obrade u voćnjaku. I proizvođači, odnosno voćari koji su planirali da sade, jednostavno nisu uspjeli na vreme da pripreme zemljište, pa je čak bilo i otežana sadnja, odnosno bilo je otežana kopanje jamića za voćke. Međutim, koji su bili malo uporniji, oni su i uspjeli u tome jednim delom. I to je taj jedan, i da kažem, glavni nedostatak. Svi drugi poslovi, počev od rezidbe, od jesenjeg plavog prskanja ili kupanja voćaka, krečenja, znači to je moglo da se odvija. I isto i moji kolege zaštitari, oni obično apeluju da je to obavezno, što naravno i mi voćari to smatramo, jer se ova jesenja zaštita radi u fazi opadanja lišća, znači to je obično krajem oktobra ili tokom novembra, znači zavisno i od voćne vrste i od uslova, odnosno kada lišće opada, kada se stvaraju ove ranice, tako da je to prvi osnov, znači da bi voćka mogla da u proleće krene, znači koliko toliko zdrava, sa listanjem i sa cvetanjem. Studenti Prištinskog univerziteta danas su realizovali još jednu akciju. Uručili su pakete pomoći novorođenim bebama i njihovim majkama. U Mitrovačkom porodilištu u toku ove godine rođeno je oko 600, a poslednjih par dana 17 beba, koje su već dobile prve novogodišnje paketiće. Juče sam se porodila, u 12.20 sam donela na svet dečaka, treće dete, drugi sin. I danas su me prijatno iznenadili studenti Prištinskog univerziteta i hvala na velikom poklonu i hvala, samo reći hvala. Evo, zahvalna sam Bogu što me obradovao po drugi put i pre svega hvala studentima Kosovske Mitrovice Prištinskog univerziteta na ovim divnim poklonima i što su setili nas, majki. Hvala puno od srca. Studenti Prištinskog univerziteta za sve novorođene bebe u porodilištu pripremili su poklone. Ovo je još jedan način njihove mirne borbe za elementarna ljudska prava. Studenti pored performansa su izveli i izvode ovih dana i humanitarne akcije. Jedna od akcija je upravo danas ova, 100% takse, 200% život. Mi smo danas simbolično skupili poklone za naše novorođene mališane. U jednom poklonu se nalaze po dve kupke, jedan paket pampersa i dva šampona kao. I sve smo to mi sami studenti prikupili kao pomoć, humanitarnu pomoć. Iako poslednjih dana zbog drakonskih mera Prištine, porodilište kliničko-bolničkog centra u Kosovskoj Mitrovici radi u otežanim uslovima, kako kaže načelnica ovog odeljenja, majke i bebe ne trpe posledice. U poslednje vreme malčice imamo problema sa antibioticima, malo nam ponestaju. Snalazimo se, u svakom slučaju posao ne trpi, pacijenti ne trpe, snalazimo se i mislim da neće biti problema za naše porodilje i naše bebe. Dragi studenti, hvala vam puno. Zaista je dirljivo da od svog džeparca studentskog naprave ovakve poklone. Zaista hvala puno. Studenti će i u narednim danima nastaviti sa sličnim humanitarnim akcijama.
Rad učenice četvrtog razreda ekonomske škole iz Pirota Katarine Živković izabran je među 12 najboljih likovnih radova i nalazi se na kalendaru EU Pro za narednu godinu. Ona je nagrađena mobilnim telefonom. Rad učenice prvog razreda ove škole Danice Đunić ušao je u uži izbor za kalendar i istaknut je na izložbi povodom dodele nagrada. Razvojni program EU Pro je uz podršku Evropske unije raspisao likovni konkurs pod nazivom Srbija u Evropskoj uniji i bio je namenjen učenicima srednjih škola iz 99 gradova i opština u Srbiji. Tradicionalno pred Novu godinu i predstava za najmlađe u Pirotskom pozorištu. Ovogodišnja novogodišnja dečja predstava, otkačena novogodišnja bajka, bit će premijerno izvedena sutra u 12 sati. Reditelj je Zoran Živković, a komad se radi po tekstu Milice Živković. Igraju Milan Nakov, Aleksandra Stojanović, Danica Stanković, Aleksandar Aleksić i Danijela Ivanović. Muziku je radio Milorad Živković, aranžmane Zlatko Jelić, a koreografije Aleksandra Stojanović. Predstava će se igrati do 29. decembra u nekoliko termina, a premijera dakle sutra u podne. Tradicionalno i novogodišnji koncerti koje organizuje Pirotski dom kulture. Prvi u petak, 21. decembra, i na njemu će se predstaviti polaznici škole gitare, Horić doma kulture, članovi plesnog kluba Kvik 010, plesne sekcije i kluba ritmičke gimnastike Sirene. U subotu u dvorani Doma vojske je koncert folklornog ansambla i hora Doma kulture. U nedelju u dvorani Doma kulture je koncert plesne sekcije Doma kulture. Svi koncerti počinju u 19 sati, a ulaznica košta 250 dinara. Tri novogodišnja koncerta učenika osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Gostuški. Novogodišnji koncert u Pirotu biće održan 24. decembra od 17 sati u svečanoj sali škole. Koncert u Dimitrovgradu je 21. decembra od 16 sati u sali Centra za kulturu, a u Babušnici 26. decembra od 16 sati u osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević. I pored dobre igre u Prokuplju, odbojkaši Pirota doživjeli su poraz od ekipe Topličanina 97 po setovima 3-2 i morali su da se zadovolje jednim bodom. Prva dva seta dobio je domaćin rezultatom 25-18, odnosno 25-17. Naši odbojkaši nisu se predavali, pa su u svoju korist rešili naredna dva seta. 28-26 i 25-22 su rezultati. U taj brejku bolje su se snašli domaći odbojkaši i on je završen rezultatom 15-12. Prvi deo prvenstva druge lige Istok odbojkaški klub Pirot je završio na šestom mestu sa 10 osvojenih bodova. I ovo je bila posljednja informacija za večerašnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.